Uhapšeni su A.V. 1985. godište, A.P. 1992. H.E. 2002. i H.B. 1993. godište, dok će krivičnom prijavom biti obuhvaćeno još 6 pripadnika ove organizovane kriminalne grupe koji se trenutno ne nalaze na teritoriji Srbije, i to državljanin Turske, 3 državljana Češke Republike, državljanin Srbije i državljanin Bugarske. Oni su, kako se sumnja, od sredine maja 2022. do sredine januara 2023. godine za novčani iznos od 1000 evra po migrantu omogućili nedozvoljen prelaz državne granice između Srbije i Mađarske za više desetina državljana Turske, kao i njihov ilegalni tranzit do zemalja Evropske unije. Uhapšenima je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužilaštvu za organizovani kriminal.